ljubavi. A na daleko bila, na daleko ljubav je problematična. Tebe ako cura ostavi, ti plačeš jednako i onaj crnac i ti ovdje. O Sevdahu. Nešto ona živa, ona ne može čovjek upati. I njegovo mjesto u Bosni i Hercegovini. Regionu. Evropi. Od Divan Hani. I njihovoj koncertnoj turneji. To vi meni djelujete nekako kao YouTube. Zukva. Dokumentarni film u produkciji Al Jazeera Balkans. Kino premijera u Srbiji. Beograd, Art Bioskop Kolarac. 16. maja u 20:30.